Da li znate da zbog Beograda zvone zvona svih evropskih crkava? Turci su bili prijatelji svim evropskim narodima u 15. veku. Sve više i više su širili svoju teritoriju, a sve manje je bilo onih koji su mogli da im se suprostave. Đurađ Branković je uspeo da odbrani Smederevo, pa je Turcima jedini prolaz ka zapadnoj Evropi bio preko Beograda. Beograd je branio mađarsko-srpski junak Janjoš Hunjadi, a na drugoj strani je bio sultan Mehmed II. Sa mnogobrojnom vojskom. Nakon duge borbe i velikih gubitaka, hrišćani su pobedili. Prodor ka evropskim zemljama je zaustavljen. Vest o pobedi se munjevito proširila u celoj Evropi. A tadašnji papa Kalis III. Je naredio da zvona svih hrišćanskih crkvi u svetu zvone tačno u podne, pa čak i ona u dalekoj Etiopiji. Zvone i dan danas zvone u čast odbrane Beograda.